Promocija albuma Zlatne žice. Svadbeni salon Džungla Doboj. Petak, 3. januar. Start u 19 časova. Za vas pjevaju Zlatne žice. Braća Vidović, Zov Zavičaja, Sara i Peđa, Cerovački izvor, Janjić i Baja, uz orkestar, rođaci Lukić, Keli i Dragoslav, medijski sponzori, Radio Televizija Doboj, Radio Džungla, Radio Bistrica i Radio Bežlja. Vidimo se 3. januar od 19 časova. Promocija albuma Zlatne žice, ulaz 7 maraka. Dobro nam došli!